nema znači nikakvih problema i razloga da građani Šapca sumnjaju u kvalitet. U principu ovo što se dešava sa prodorom teških metala u reku Drinu sa kvalitetom naše vode nema nikakve veze, odnosno predaleko smo da bi efekat te pojave na bilo koji način ugrozio kvalitet naše vode. Naravno, prodor tih teških metala u reku Drinu će jako degradirati njen kvalitet i ugroziti živi svet. Teški metali su definitivno ušli u biosistem i će mnogo problem veći biti sa ribom i sa konzumiranjem takve ribe od strane stanovnika.